Dobroveče, poštovani gledaoci, u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Cvijanović, Dejtonski sporazum, dobar okvir za funkcionisanje. Dodik SDS-u dao rok od 10 dana da podnese zahtjev za prijevremene izbore. Ministar Bogdanić u poseti Modriči. Brod, tradicionalni 8-martovski prijem za majke poginulih boraca. Sutra razvedravanje, temperatura do 12 stepeni. Federalna uprava policije uhapsila je danas lice čiji su inicijali NT osumnjičeno da je počinilo terorizam u vezi sa napadom na ustavni poredak jer se dovodi u direktnu vezu sa nedavnim paljenjem zgrade predsjedništva BiH, odnosno arhiva Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Iz federalnog MUP-a je saopšteno da se nad licem lišenim slobode provodi kriminalistička obrada. Izvjestilac Evropskog parlamenta za viznu liberalizaciju i evropska parlamentarka iz Slovenije Tanja Fajon pred odborom Američkog senata izjavila je da Bosna i Hercegovina u najvećoj političkoj krizi od svih zemalja Zapadnog Balkana, dodajući da su potrebne široke promjene Dejtonskog mirovnog sporazuma kako bi zemlja mogla funkcionisati. U isto vrijeme ocjenjuje da se međunarodna zajednica mora mnogo više posvetiti razvoju i stabilizaciji Zapadnog Balkana. Moramo se mnogo više fokusirati na Zapadni Balkan. Ova godina je odlučujuća za napredak regije, posebno zbog činjenice da se u nekoliko zemalja Balkana održavaju izbori. Sjedinjene Američke Države su u prošlosti igrale vrlo značajnu ulogu na Balkanu, a nastavit će to raditi i u budućnosti. Kaže Tanja Fajon u svom izlaganju u Američkom senatu gdje je održana razmjena mišljenja o temi dešavanja na Zapadnom Balkanu i politički odgovori. Dejtonski mirovni sporazum je dobar okvir za funkcionisanje Bosne i Hercegovine, podsjeća i predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović. Mi smo čitav niz godina suočeni sa različitim izjavama, sa različitim formulama navodno nekog uspjeha ili recepturama za uspjeh koje dolaze od raznih stranaca, za koje cijenim da možda imaju dobre namjere, ali imaju nedovoljno znanja o svemu ono što se dešava u BiH da bi ponudili recept za to. Ističe Cvijanovićeva da je za održavanje nekog Dejtona 2 potrebno pitati i narod u Bosni i Hercegovini. Ono što mislim da je važno jeste da se mi koncentrišemo na sve ono što imamo na raspolaganju, što je nam je dao Dejton, a nažalost to nismo koristili. Tako stvari stoji kad je u pitanju evropski put, ali svi drugi procesi ovdje. Dakle, mi nikad nismo iskoristili priliku da stavimo u puni kapacitet ili u pogon sve ono što nam je dao Dejton. Mi smo, dakle, ne mi, ali stalno su postala nastojanja od strane i međunarodne zajednice i raznih eksperata, raznih političara iz bijelog svijeta koji su davali zapravo mišljenja kako treba nešto da bude promijenjeno umjesto da bude implementirano. Podsjeća predsjednica vlade da Bosna i Hercegovina funkcioniše 18 godina po Dejtonskom mirovnom sporazumu i da na osnovu njega ima politički i ustavni sistem. Ne postoji ni jedan politički ili ustavni sistem koji je doveden do savršenstva nigdje na planeti, a pogotovo u državama koje su tek prije 20 godina okončali jedan teški sukob i jedan teški rat. Tako da mislim zapravo da su to neproduktivne stvari, da takve poruke, takve recepture zapravo ne mogu da nam ništa doprinesu ili pomognu svemu onom što jesu naši problemi. U isto vrijeme predsjednica vlade podsjeća i na usvojeni prijedlog zakona o prebivalištu i boravištu koji je utvrdila vlada Srpske, a koji je prema njenim riječima u potpunosti usklađen sa evropskim propisima i standardima. Taj zakon je apsolutno koncipiran da daje određenu pravnu sigurnost kako ranije nismo imali kroz rješenja koja su bila na snazi. I kad to kažem, ne mislim samo na sve one manipulacije koje mogu da se dešavaju i dešavaju se kad su u pitanju sami izbor ili izborni proces, nego prosto s jednog bezbjednostnog aspekta. Ocjenjuje Cvijanovićeva da su predstavnici međunarodne zajednice skloni pogrešnom tumačenju svega što se događa u Bosni i Hercegovini, te dodaje da neće biti problema da se, kako je navela, određene stvari u Srpskoj deregulišu ako budu regulisane na adekvatan način na nivou Bosne i Hercegovine. Predsjednik Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić izjavila je da novi zakon o radu, na čijem donošenju insistira Međunarodni monetarni fond, ove godine neće biti usvojen u Srpskoj, te da sindikati u svom protivljenju takvom zakonu imaju podršku vlade
Vlade Srpske pa i poslodavaca. MMF insistira samo na donošenju novog zakona o radu, nego i na tome da on treba da, kako treba da izgleda, što je nedopustivo. Istakla je Mišićeva i dodala da MMF nije klasičan kreditor, već da u aranžmanu sa određenim zemljama i diktira i ključne reforme u toj zemlji. Podsjećajući da MMF ima aranžman sa više od 180 zemalja, Mišićeva je rekla da tamo gdje uđe njihova čizma, zemlja ne može i je finansijski porobljena i ne može samostalno da odlučuje. A predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik dao je SDS-u rok od 10 dana da podnese zahtjev Narodnoj skupštini Republike Srpske za prijevremene izbore. Nakon tih 10 dana izvršni odbor SNSD-a će sjesti sa koalicionim partnerima i daćemo vam priliku, poručio je Dodik. Na sve učestalije napade opozicije da je SNSD kočničar prijevremenih izbora, Dodik kaže da SDS nikada nije ponudio zvaničnu inicijativu za te izbore u zakonom propisanom obliku. Još jednom je ponovio da svi treba biti svjesni da ukoliko bi se izbori održali za 60 dana, mogu trajati samo do novembra. Neka opozicija, kaže on, snosi odgovornost. SNSD je spreman da izađe na izbore i u maju i u oktobru, poručio je Dodik, reagujući na prozivke opozicije u slučaju Zorana Novakovića zbog navodnog ratnog staža u Hrvatskoj vojsci. Predsjednik Srpske tvrdi da lično zna da Novaković nikada nije bio ni u jednoj vojsci osim Vojske Republike Srpske. Klub poslanika Saveza nezavisnih socijaldemokrata u Narodnoj skupštini Republike Srpske zatražio je danas od Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite Srpske podatke o učešću u ratu u vojsci Republike Srpske svih narodnih poslanika 8. saziva Narodne skupštine. Iz kluba poslanika SNSD-a je saopšteno da su podaci zatraženi u formi poslaničkog pitanja upućenog Ministarstvu rada i boračko-invalidske zaštite. U saopštenju se ne navode razlozi zbog koji su podaci zatraženi. Srpska demokratska stranka priprema program kojim se mnogo više i sredstava i odgovornosti planira spustiti na nivo lokalnih zajednica kako bi građani što direktnije učestvovali u raspodjeli i trošenju budžetskog novca, izjavio je danas u Tesliću lider ove stranke Mladen Bosić nakon radno-konsultativnog sastanka sa članovima izvršnog odbora stranke. Da se pokazalo da je centralna vlast u prethodnom periodu bila neodgovorna prema narodu i budžetskim sredstvima, jer je novac trošen na način koji nije otvorio nova radna mjesta i perspektivu za budućnost omladine, te da takav odnos se ne obećava bolje sutra. Bosić smatra da bi Republika Srpska trebalo da se razvija u svim svojim segmentima i regijama podjednako i da opština Teslić sa svojim rukovodstvom može da posluži kao primjer kako treba da se radi. Ja znam da lokalna vlast u Tesliću ulaže velike i maksimalne napore da riješi probleme građana. Vjerujem da u tome uspijeva u mjeri u kojoj to dozvoljavaju financijske prilike koje su teške i u Tesliću kao i u ostatku Republike Srpske. Prvi čovjek SDS-a u Tesliću i aktuelni načelnik ove opštine Mila Miličević kaže da je današnji sastanak bio od velike koristi te da je iskristalisao primarne zadatke stranke do predstojećih izbora. Maksimalna aktivnost svih struktura stranke, oživljavanje kompletne infrastrukture od vrha pa do mjesnih odbora, u svakodnevnom radu i animiranju naših birača prema pozitivnim rezultatima koje postižemo u ovoj lokalnoj zajednici i svemu onome što trebamo i planiramo da ostvarimo nakon preuzimanja vlasti. Sa ovog sastanka poručeno je da je primarni cilj Srpske demokratske stranke pobjeda na predstojećim oktobarskim izborima. Evo, poslušajmo i komentar lidera Srpske demokratske stranke Mladena Bosića na izjavu Milorada Dodika u vezi prijevremenih izbora. Jasno je da je odluka oko toga kad će biti izbori i na koji način će biti izbori u rukama oni koji imaju skupštinsku većinu i koji imaju vlast u Republici Srpskoj, znači u rukama Milorada Dodika, i on treba da odredi da li će biti izbora ili ne. Ovo nije obračun kod OK i Korala, ovo je politički život. Srpska demokratska stranka je predložila SNSD-u da razmisli da je možda bolje da se ranije održe izbori, da se ne čeka oktobar, jer je sve teža situacija u Republici Srpskoj. Ako bude čekao oktobar, bojim se da će Republika Srpska doći u veoma turbulentnu situaciju. Znači, vrijeme je da prestanu sa dječjim igrama, vrijeme je da shvate kakva je zaista situacija u Republici Srpskoj. Od zavaravanja sebe i sopstvenog naroda niko nema korist. Što prije promjene dođu u Republiku Srpsku, to imamo veću šansu da se izvučemo iz duboke krize u koju smo dovedeni.
Klub Hrvata u Vijeću naroda Republike Srpske zaključio je danas u Banja Luci da nije povrijeđen vitalni nacionalni interes u zakonima o izmjenama i dopunama Zakona o unutrašnjem dugu Srpske i Zakona o policijskim službenicima. Ipak ovaj klub traži povećanje broja Hrvata u Ministarstvu unutrašnjih poslova Srpske. U klubu Hrvata ne samo da misle da nije povrijeđen vitalni nacionalni interes u zakonima o izmjenama i dopuna Zakona o unutrašnjem dugu Srpske, već smatraju da je on najštetniji zapravo za Srbe. Ovdje na taj zakon bi možda čak bili najoštećeniji Srbi u Republici Srpskoj, na koji način će se to riješiti. Prema tome, mi, evo, apropo i federacije, nemamo zamjerke, neka ide takvim tijekom ko što ide. A evo, da će Bošnjaci podići, evo, to sam ja čuo, ali ne znam. Klub Hrvata traži povećanje broja Hrvata u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske kako bi bila zadovoljena nacionalna struktura zaposlenih. Upravo ovim povodom dogovoren je sastanak sa predsjedništvom Vijeća naroda Srpske te sa resornim ministrom Radoslavom Jovičićem. Samo da se evo konačno i u zakonu se obvezujemo da evo bude zastupljena nacionalna struktura, pa evo i kao preduvjet tog sastanka, znači samo evo napominjemo da bi trebalo evo biti i držimo i to da treba biti više Hrvata uposlenih u Ministarstvu unutarnjih poslova. Klub Hrvata danas je razmatrao zakone, propise i akte sa 33. sjednice Narodne skupštine Republike Srpske i zaključeno je da ni u jednom od njih nije povrijeđen vitalni nacionalni interes. Direktor za Zapadni Balkan u Generalnom direktoratu Evropske komisije za pravosuđe Jean-Éric Paquet izjavio je da funkcionisanje pravosuđa ostaje prioritet strukturalnog dijaloga, a da je namjera da se proširi sa još važnim pitanjima. Paquet, koji danas u Sarajevu predsjedava seminarom čiji je cilj da se odrede prioriteti za proširenje strukturalnog dijaloga o reformi pravosuđa između Evropske unije i Bosne i Hercegovine, na pitanje u vezi sa vladavinom prava napomenuo je da je riječ o nastanku inicijative koju je pokrenuo komesar Evropske unije za proširenje Stefan File tokom posljednje posjete Bosne i Hercegovine. Paquet je napomenuo da je bilo dosta važnih pitanja koja do sada nisu bila pokrivena dijalogom. Sada imamo namjeru da i ta pitanja pokrenemo, rekao je Paquet novinarima pred početak seminara. On je rekao da će danas sa predstavnicima struke i nevladinim sektorom razgovarati o velikom broju pitanja koja pripadaju vladavini prava, odnosno osnovnim ljudskim pravima, borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Prema njegovim riječima, zahvaljujući strukturalnom dijalogu koji se fokusirao na funkcionalnost pravosuđa, situacija je sada bolja nego 2011. godine kada je počeo dijalog. At the same time, the structured dialogue is not a decision-making body. Trebate biti svjesni da strukturni dijalog nije autoritet koji donosi odluke. To je zapravo platforma kako bi se pozabavilo važnim pitanjima, analiziralo i da država preuzme, da domaće vlasti preuzmu odgovornost i vlasništvo nad procesima. I mislim da su neke inicijative strukturnog dijaloga već imale pozitivan učinak i zato mislim da je vrijeme da se proširi na još neka pitanja koja do sad nisu bila obuhvaćena strukturnim dijalogom. Paquet je izrazio zadovoljstvo što su u strukturalni dijalog uključeni i predstavnici civilnog društva, institucija u Bosni i Hercegovini i svih koji su zainteresovani da doprinesu ovoj inicijativi. Predsjednik suda BiH Medžida Kreso pozdravila je proširivanje strukturalnog dijaloga na poglavlja 23 i 24 koja nisu zvanično otvorena jer BiH još nema pristup pregovorima o priključenju Evropskoj uniji. Ona je ocijenila da je vrijeme da se okrene list i zauzme novi pristup u vođenju ovog dijaloga, dodajući da u budućem radu strukturalnog dijaloga Evropska unija mora snimiti stanje u Bosni i Hercegovini. Ministar bezbjednosti BiH Fahrudin Radončić rekao je da je današnji seminar dokaz velikih napora koje je ovo ministarstvo do sada ulagalo i koje će pomoći da se sistemska korupcija procesuira. Očekujemo da će to poglavlje 24 koje će doći, nadamo se, vrlo brzo samo osnažiti napore koje smo činili. Ja očekujem tu još snažnije iskorake, naročito nakon zahtjeva građana koji nisu ništa drugo nego ohrabrivanje pravosuđa da hrabri radi svoj posao. Direktor Transparency Internationala Srđan Blagovčanin smatra da se treba fokusirati na ključna pitanja kao što je procesuiranje korupcije, posebno političke korupcije. Ministar pravde Republike Srpske Gorana Zlatković izjavila je uoči današnjeg seminara da je Srpska opredjeljena za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, što je utvrđeno i strateškim dokumentom.
Ministar zdravlja i socijalne zaštite u Vladi Srpske Dragan Bogdanić boravio je danas u radnoj posjeti opštini Modrića. Ovom prilikom Bogdanić je održao sastanak sa rukovodstvom ove opštine, kao i sa direktorima Doma zdravlja i bolnice za hroničnu psihijatriju u Modrići. Jedan od povoda posete ministra Bogdanića opštini Modrića bio je da se vidi kako napreduje pružanje usluga lekara specijalista u Modričkom domu zdravlja, što je ocenjeno kao pozitivna stvar koja se treba proširiti i na ostale regije u Republici Srpskoj. U toku sastanka održanom u opštini Modrića također je bilo reči i o načinima rešavanja nastalih poteškoća u domu zdravlja koji je ministar i obišao. Mi smo svakako razgovarali o budućnosti zdravstva, o načinu kako ćemo prevazići i neke nastale, odnosno neke nagomilane teškoće, i mi u vladi smo opredeljeni da zdravstvo, odnosno da zdravlje ljudi bude prioritet u radu vlade, i u narednom periodu mi ćemo sigurno izaći sa nekim rješenjima koja će poboljšati stanje na neki način počet ćemo da prevazilazimo nastale teškoće kad su u pitanju nastale obaveze, koje je jedan od vodećih problema ovog doma zdravlja. Ima naravno veliki pomak u domu zdravlja u infrastrukturnom dijelu. Ja mislim da je to u ovih 50 godina vjerovatno nije se toliko uložilo u jednu lokalnu zajednicu i u dom zdravlja, ali ima od njih drugih problema koji jednostavno za lokalnu zajednicu i dom zdravlja u ovom trenutku nisu baš tako rješili. Evo, i to je taj dio problema koji smo razgovarali, dakle određenih dugovanja koja se vuku prema poreskoj i tako dalje, dakle to će biti nešto što stoji kao osnovni zadatak da bi bilo sve u funkciji. Drugi povod posete Modrići bila je bolnica za hroničnu psihijatriju, koju je ministar također obišao i proverio uslove u kojima pacijenti borave, i ovom prilikom prokomentarisao natpise u pojedinim medijima o neuslovnom smeštaju pacijenata u ovoj ustanovi. Ja ne bih u vašoj profesiji, kao što grešaka ima, odnosno zle namjere i svugdje u društvu, tako sigurno i u novinarstvu. Po ovome što sam ja dobio informaciju, to su neke u medijima objavljene stare fotografije, kao što vidite, da to baš i nije tako kao što je objavljeno, i mislim da ovo stvarno nije način, i mislim da bolesni ljudi, a pogotovo oboljeli od ovakve vrste bolesti, ne trebaju predmet nekakve medijske zloupotrebe. Ovo ja ovdje što sam vidio, to je dokaz da se ovi zaposleni u bolnici trude da daju maksimum mogućeg, i kad su u pitanju i prostor i ostalo što oni ovdje pružaju. Ovom prilikom razgovarano je i o Domu humanitarnih organizacija Riječani, gdje je opština Modrića tražila da se razreši da li da se ono pokloni lokalnoj zajednici ili vrati bolnici za hroničnu psihijatriju, odnosno da bude u vlasništvu ministarstva i Republike. Ministar je također obišao i preduzeće Alfa, koje se bavi proizvodnjom obuće. Bivši radnik Skontoproma Zlatko Veselica danas je prekinuo štrajk glađu jer je, kako kaže, dobio obećanje načelnika da će mu opština Prnjavor pružiti pravnu pomoć kako bi ostvario svoje pravo. Ostali radnici odlučili su da nastave sa štrajkom. Zlatko Veselica više ne vidi svrhu štrajka glađu jer do sada nije urodio plodom. Zato je odlučio da prekine sa štrajkom. Najbitnije znači da bi sve ovo što smo štrajkali glađu, da to urodi nekim plodom. Mislim, ja za sebe lično govorim. Da se na kraju krajeva i ova firma koju smo radili, da se na neki način sredi stanje u njoj, da bi drugi radnici u budućnosti mogli nešto očekivati, svoje redovno plati i doprinose. Nisi dobili nikakvu pomoć od predsjednika? Ne, ništa. Opština Prnjavor će pomoći bivšim radnicima Skontoproma da ostvare svoja prava, rekao je danas načelnik, koji je i razgovarao sa njima. Ono što opština Prnjavor njima može pomoći prije svega kao svojim građanima, znači ni po kom drugom osnovu, je da iskoristimo sve moguće pravne lijekove koji još tu postoje, a to su podnošenje određenih prijava i tužbi, pa sve i do krivičnih prijava protiv svih onih ljudi koji su ovim ljudima uskratili njihovo pravo, i naravno da naša inspekcijska služba, što je u djelokrugu djelovanja naše inspekcijske službe, obzirom da znamo da mnoge te aktivnosti su i na nivou republičke inspekcije, sprovede i da i dalje aktivno sprovodi kontrolu istog preduzeća. I ono što me čini radosnim je činjenica da je bar jedan od ovih štrajkača prihvatio tu ponudu
mene kao načelnika opštine i da ćemo zaštiti njegova, da kažemo, prava pred sudom i zakonom. Ostali radnici odlučili su da nastave sa štrajkom. Mi nastavljamo i dalje, dok nas ne isplati. Znači, pozivam ponovo Elizabetu Josipović da nam isplati. Mi sutra slavimo 8. mart na ulici, a ona slavi u nekom hotelu. Znači, još jednom pozivamo na fin način da isplati, da se ne igra s našim životima, a mi i dalje nastavljamo štrajk glađu. Danas je 12. dan kako bivši radnici s Kontoproma štrajkuju glađu, tražeći svoja prava. Na današnjoj sjednici Čileanskog parlamenta, koja je nakon razmatranja nekoliko tačaka dnevnog reda prekinuta zbog nedostatka kvoruma, usvojen je nacrt statuta opštine. Do prekida sjednice došlo je nakon što je nekoliko odbornika vladajuće koalicije i velika većina opozicionih odbornika napustila skupštinsko zasjedanje. Na 15. redovnoj sjednici Skupštine opštine Čelinac, koja nije održana prošlog petka zbog neizglasavanja dnevnog reda, danas sličan scenario. Nakon razmatranja i usvajanja nacrta statuta opštine i još nekoliko izvještaja i programa, došlo je do prekida skupštinskog zasjedanja zbog nedostatka kvoruma. Ono što je bitno, usvojili smo nacrt statuta opštine Čelinac i sad idemo u javnu raspravu oko tog dokumenta, znači ciljem je da dobijemo kvalitetan statut, znači za neki budući period. Ono što ja isto tako moram izraziti zadovoljstvo jeste da smo usvojili program unapređenja poljoprivredne proizvodnje. Za trenutnu situaciju u Skupštini načelnik opštine Momčilo Zeljković ponovo je optužio opozicione odbornike. Ponovo imamo, da kažem, specifično ponašanje odbornika iz opozicije. Bez ikakvih razloga su napustili sjednicu Skupštine i još neki odbornici koji su imali osnovane razloge zbog nekakvih nesreća morali su da napuste sjednicu Skupštine iz pozicije i ponovo smo u situaciji da nemamo kvoruma, znači imamo 11 odbornika i iz tih razloga se Skupština mora prekinuti, a evo kad se stvore uslovi nastavit ćemo sa radom Skupštine. Predsjednik kluba odbornika SDS-a Goran Tubak rekao je da je prekid Skupštine još jedan dokaz da postoji problem u vladajućoj koaliciji, te da su odbornici ove stranke još ranije najavili da neće moći ostati do kraja današnjeg zasjedanja. Pa evidentno da je načelnik izgubio skupštinsku većinu i sa ovim dešavanjem sa DNS-om i SNSD-om, zajedno i koalicijom Socijalističke partije, ja sam i prije rekao da je došlo do pucanja vjerovatno koalicije i to je stvar njihovih odbornica. Kluba odbornika Srpske demokratske stranke, odbornici se najavili da neće moći do kraja da učestvuju u radu i opravdano su otišli. Tubak se osvrnuo i na tvrdnje vladajuće koalicije da su odbornici opozicije krivi za neizglasavanje dnevnog reda i neodržavanje skupštinskog zasjedanja prošlog petka. Nekorektne su njihove izjave bile da su to krivi opozicioni odbornici. Opozicioni odbornici svu svoju krivicu su svali na opozicione odbornike. Kad sam ja došao u ovu salu nije bilo ni pozicionih odbornika, tako da je bila nekorektna izjava da su to bili krivi opozicioni odbornici. Ko snosi odgovornost za trenutnu situaciju u Čelinačkom parlamentu teško je procijeniti, ali ostaje činjenica da zbog usporenog rada najviše štete imaju stanovnici ove opštine, jer se veoma važne skupštinske odluke ne donose na vrijeme. Opštinska vlast u Prnjavoru nije smjela dopustiti da se sa računa vodovoda skinu sredstva građana uplaćena za rješavanje vodosnabdijevanja, poručeno je sa današnje konferencije Opštinskog odbora PDP-a Prnjavor. Skidanje skoro 400.000 maraka sa računa vodovoda šteta je koju će građani osjetiti na svojoj koži, tvrdi predsjednik Prnjavorskog PDP-a Brano Žunić. Glavne krivce PDP vidi u SNSD-u i SDS-u. Prvi su odgovorni za zatečeno stanje i veliki dug, a drugi za gubitak novca, kategoričan je Žunić. Tog momenta su bili upozoreni jasno od strane nas iz PDP-a, jer smo im svima rekli da nije dobro uplaćivati novac na račun firme koja loše stoji, da sa računa, posebnog računa opštine bi mogli finansirati sve potrebe izvorišta Povelić i, što je vrlo važno, ja se radi o milionima maraka, taj novac bi bio na računu opštine, odnosno bio bi pod kontrolom službe za reviziju i trezorskog poslovanja. Žunić dodaje da na posebnoj sjednici koju traži NDP, a na kojoj bi se raspravljalo o trenutnom stanju u vodovodu, najbolje bi bilo da opština otvori poseban račun na koji bi išla sredstva građana uplaćenih za priključak vode sa Povelića. Posebna sjednica Skupštine imala bi smisla samo onda ako bi Skupština tražila od načelnika opštine da razriješi postojeću upravu i menadžment preduzeća. A ako je smisao Skupštine da se ukazuje na već ranije nastale propuste, a bez konkretnih mjera, onda je to samo još jedna predstava za javnost. Mi smatramo i tražimo da Skupština treba donijeti novu odluku gdje će sredstva od priključka građana ići na poseban račun opštine, a inače
Postavlja se pitanje kome je to toliko bilo važno i kome je to bilo u interesu da se ta sredstva prebace na vodovod, odnosno da se stave van kontrole opštine. Iz PDP-a pozivaju vladajuću koaliciju da preuzme odgovornost i nađu način kako da se bar djelimično nadoknadi novac, ali da to ne bude kroz povećanje cijene vode. Vlast u Prnjavoru nastavila je tendenciju donošenja loših odluka prema građanima opštine Prnjavor, smatra Žunić, podsjećajući na prodaju zemljišta te povećanje cijene vode. PDP je nezadovoljan i što je jedan broj studenata i učenika ostao bez stipendija, što je socijalna pomoć za najugroženije smanjena za 70.000 maraka, dok su za isti iznos povećane plate u Centru za socijalni rad. Pripadnici inženjerskog bataljona oružanih snaga BiH stacioniranog u Derventi dobili su danas sertifikate kao dokaz da su prošli obuku pomoći civilnom stanovništvu u slučaju elementarnih nepogoda. Pripadnike oružanih snaga obučavali su kolege iz EUFOR-a slovenačkog kontingenta, a u obuku su bili uključeni i pripadnici kontingenta Austrije. Obuka 15 pripadnika oružanih snaga BiH bila je podijeljena u dva dijela monitoring i praksa. Specifična je po tome da su u nju uključeni predstavnici civilnih institucija, vatrogasne jedinice civilne zaštite, policije. Svi zajedno koristili su u toku obuke kao konkretan primjer poplave u Derventi od prije 4 godine. Ova obuka je urađena na principu, znači, da se prođe, da se ne bi desile iste greške. Trenutno je prošlo 15 lica iz pripadnika oružanih snaga i oko 5 predstavnika civilne zaštite, policije, vatrogasne i civilne zaštite, gdje se, znači, konkretno sagledalo mogućnosti i civilnih struktura i vojni kako bi se otklonile, znači, neke greške koje se pojavile u samom realizaciji poplave prije 4 godine. U vatrogasnoj jedinici ističu da je obuka rezultat dobre saradnje i da vatrogasci mogu da odgovore svim izazovima na terenu. Mi ćemo u budućem periodu naravno podržati sve inicijative koje se tiču, znači, naše lokalne zajednice, a sve sa ciljem da dignemo našu vatrogasnu jedinicu na viši stepen, znači da možemo da odgovorimo svim našim zadacima koje nam se postavljaju. U Derventskoj civilnoj zaštiti kažu da su spremni da reaguju, ali da moramo imati na umu još jednu bitnu činjenicu. A mi u onoj mjeru u kojoj smo obučeni i opremljeni smo u svakom slučaju spremni, ali međutim ne zavisi to samo od nas, od dijela jedinica koje imamo, nego zavisi od svih struktura i od samih građana. Moramo da mijenjamo svijest sami svoju, da shvatimo da civilna zaštita smo svi mi, ne samo jedinica ili služba koja obavlja taj dio posla profesionalno. Iako je tokom obuke zaključeno da su mjere zaštite od elementarnih nepogoda na našim prostorima na papiru uglavnom iste kao u Sloveniji ili Austriji, praksa pokazuje nešto drugo. Ustanovili smo da u teoriji imamo veoma slične sisteme, ali u praksi da se radi jako na različite načine i da i sistem kod nas, bili smo velike nepogode mjesec dana nazad, i sistem u Bosni i Hercegovini i Austriji će se morati promijeniti u odnosu na novi razvoj vojski, znači da vojska bude u ulogi asistencije i više će sarađivati sa civilnim organizacijama, što je u smislu nove politike NATO. Iz EUFOR-a su istakli da su zadovoljni realizacijom obuke i da je inženjerski bataljon spreman da opravda povjerenje građana za ono što se od njih očekuje u konkretnoj situaciji. Nova banka Banja Luka pozicionirala se kao vodeća u Republici Srpskoj sa aktivom od 1,45 milijardi maraka i mrežom od 60 poslovnica i 600 zaposlenih. U prethodnoj godini ostvaren je neto profit od 10,1 milijon maraka i rast aktive od 21%, rečeno je u ovoj banci. Rast kreditnog portfelja ostvaren je za 208 miliona i zaključno sa 31. decembrom iznosio 1,2 milijarde maraka, što, kako navode, potvrđuje da nova banka podržava rast privrede, srednjih i malih preduzeća, te stanovništvu nudi niske kamatne stope za kredite. Na osnovu rasta kapitala i rasta depozita banci je omogućeno povećanje kreditnih plasmana. Nastavljamo sa domaćim temama. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uputio je čestitku povodom Međunarodnog dana žena 8. marta, poručivši da unapređenje položaja žena u svim oblastima života i rada ostaje zajednički cilj društva Republike Srpske. Dodik je naveo da je obilježavanje ovog datuma prilika da se podsjeti na dugogodišnje napore na ostvarivanju društvenih, ekonomskih i političkih prava žena u svijetu, sa posebnim osvrtom na dosegnute standarde u ravnopravnosti polova u Srpskoj. Za ostvarivanje tog cilja potrebna je sinergija republičkih institucija, organizacija civilnog društva i pojedinaca, kako bi bio postignut sveobuhvatan efekat koji će dodatno jačati i demokratske kapacitete Srpske, navedeno je u čestitci predsjednika Dodika.
Povodom 8. marta, Međunarodnog dana žena, novinari su prvi put posjetili sigurnu kuću u Bijeljini u kojoj se žrtvama nasilja sa područja 10 opština Bijeljinske regije pruža fizička bezbjednost, terapeutska pomoć i iznalaze načini za njihovo ponovno uključivanje u zajednicu. U sigurnoj kući u Bijeljini za 2 godine rada zbrinuto je 40 žrtava nasilja u porodici i do sada nije bilo napada na ovaj objekat, rečeno je na današnjem danu otvorenih vrata tokom kojeg su novinari prvi put imali priliku da posete ovaj objekat. Najveći broj žena koje su zatražile pomoć je iz ekonomski pasivnijih krajeva i na ovaj korak su se uglavnom odlučivale kada je nasilnik počeo sa maltretiranjem djece. Najvećim dijelom, evo bar ovo što kod nas prolaze, generalno neke statistike pokazuju na prostor bivše Jugoslavije, to žene koje nemaju svoja primanja, nemaju svoje zanimanje, koje su znači upućene, žive od tuđe dohotka, odnosno partnerovog dohotka ili čak svekrovog, čak ni partner ne zarađuje nekad. Postoji varijanta alkohola, postoji ova varijanta tranzicije također kao faktor, prosto nesnađenost partnera u uslovima kada gubi posao i slično. Lara je organizovala fondaciju za sakupljanje sredstava namijenjenih ponovnom uključenju žena žrtava nasilja u društveni život. Najveći problem je obezbeđivanje novca za stanovanje i izdržavanje, jer neke od žena jednostavno ne mogu pronaći posao. Ovoga proljeća sazvaćemo poseban skup na tu temu, na pravo na zapošljavanje, kako praviti programe, koji su to programi, kako bi se pomoglo ekonomsko osnaživanje žrtava nasilja, jer zapravo i uzrok i posljedica. Nasilje je i uzrok, nasilje u porodici nastaje kao posljedica ženskog siromaštva. Finansijsku pomoć će sigurno uvijek imati od Skupštine grada. Ono što mi očekujemo u budućnosti da žrtava nasilja bude što manje, a da mi tim žrtvama nasilja na neki način pokušamo da obezbijedimo neki posao i kako bi oni mogli da žive od svog rada. U Republici Srpskoj, ističe Žigićeva, treba ojačati sudsku zaštitu žrtava nasilja u porodici, jer su kazne koje se izriču nasilnicima u 50% slučajeva uslovne, blage i nemaju efekat odvraćanja. U Lari smatraju da sudije i tužioci moraju zauzeti drugačiji stav. Jer se još uvijek zapravo sve to posmatra kao da je važno sačuvati porodicu, a da se ne stavljaju prava žrtve u prvi plan. Socijalna prava isto tako žrtve nasilja veoma slabo ostvaruju, postice pri zapošljavanju, pa čak moram reći da ponekad veoma teško dobiju pravo za boravak u sigurnoj kući. Oko 50% žena žrtava nasilja se vraća u porodice. Rijetki su slučajevi povratnica u sigurnu kuću, ali ih ima, dok većina tvrdi da više ne trpi nasilje. U Lari upozoravaju da su tokom prošle godine zabilježeni slučajevi ubistva partnera ili samoubistva žena, ali se o tome, kaže Žigićeva, malo govori u javnosti. Lara trenutno radi na prikupljenju novca za opremanje dječje igraonice i prostorije za radnu terapiju žena. Broj žena u javnom i političkom životu u Srpskoj je u posljednjih nekoliko godina povećan, što dokazuje i činjenica da vlada Srpske ima 5 ministarki i ženu kao premijera Srpske, rečene na današnjem forumu Žena i moć, koji je organizovao Gender Centar, Centar za jednakost i ravnopravnost polova vlade Srpske. U Republici Srpskoj žene su se izborile za svoje mjesto, bar kada je politika u pitanju. Prema mišljenju nekih dama, u ovoj nekada striktno muškoj profesiji pokazalo se da i one mogu da pariraju svojim kolegama, pa čak i da budu bolje od njih. Ipak žene su saglasne da im treba omogućiti da se još više uključuju u politiku. Začuđujuće je da su žene kao ministri odbrane napravile mnogo veći rezultat nego što su to radili muškarci. A da su muškarci na čelu komisija ili odbora za ravnopravnost polova napravili poražavajuće rezultate, nikakve. Ambasada Norveške u BiH finansirala je mnoge projekte koji se bave ravnopravnosti polova. Ambasadorka ove zemlje zadovoljna je urađenim do sada, ali napominje da je potrebno još mnogo toga uraditi kako bi se u potpunosti prava žena i muškaraca izjednačila. Jedan od takvih projekata je i povod kojim smo danas ovdje i dešava se isto tako i ovdje, a to je obuka potencijalnih kandidatkinja za sljedeće izbore u oktobru u zemlji. Ministarka uprave i lokalne samouprave Republike Srpske pohvalila se da u lokalnim zajednicama ima dovoljno ženskih odbornika, a posebno je istakla činjenicu da u vladi Srpske ima 5 žena ministara i još jedna žena kao predsjednik vlade. Nas je sada 6. Tako da to zaista govori o promjeni trenda i rušenju stereotipa kada su žene u pitanju. Tek nas čekaju neki drugi procesi kojima ćemo morati da se bavimo u budućnosti da bismo uopšte ovo društvo napravili društvom jednakih šansi, jednakih mogućnosti. Ja to nipošto ne mislim samo, dakle, kad su u pitanju muškarci i ženi, pošto to ne posmatram na taj način tako plastično, nego naprosto jednake šanse, jednake mogućnosti za svakoga.
kada poredimo i sa ženama iz najrazvijenijih zemalja svijeta, gdje imaju izuzetno dugu tradiciju i demokratije, i u kojoj su mnogo, imaju stabilnije ekonomske uslove, i oni su morali uvoditi kvote za uvođenje žena u javni politički život. Znači, i oni su nakon kvota, žene su brojnije bile u javnom političkom životu. Na skupu su učestvovale brojne dame iz javnih institucija, nevladinih organizacija te privatnog sektora, koje su svim ženama u Srpskoj i zajedno međusobno poželjele srećen Međunarodni dan žena, koji se obilježava sutra. Boračka organizacija opštine Brodu u saradnji sa rukovodstvom ove lokalne zajednice danas je upriličila tradicionalni prijem za majke poginulih boraca. Prijemu na kome su majkama uručeni cvijeće i simbolični novčani pokloni prisustvovalo je i rukovodstvo Boračke organizacije Republike Srpske. Među majkama u Brodu danas je bila i Mara Marinković. Izgubila sam sina Dejana. Bio je redovan vojnik. 15 godina. Zarobili su ga i nisam ništa znala 15 godina za njega. Onda sam po DNK analizi su ga našli i sahranila sam. Njena sapatnica Stana Lelić, čiji je sin Goran 95. godine život za Republiku Srpsku položio na Bihaćkom ratištu, kaže da kakva takva pažnja mnogo znači. Mnogo, mnogo nam znači. Nismo zaboravljeni. Baš ono, ugodno se osjećamo, mada mi imamo one emocije. Posjeti nas na tu naš djec suze, ali su on zaslužni tojih suza naši. Inače, u Brodu se ovakav prijem za majke organizuje već 7 godina. U opštinskoj boračkoj organizaciji kažu da je broj majki svake godine sve manji. Primjera radi, prije 7 godina bilo ih je 107, danas 82, a njihovi problemi su iz godine u godinu uglavnom ostali isti. Najveći problem kod majki poginulih boraca je i stambeno pitanje i nezaposlenost djece koje imaju, a to je, vidimo, problem na nivou Republike Srpske. Što se tiče majki poginulih boraca za stambeno zbrinjavanje, možemo reći da je jedno 90% riješeno. Načelnik opštine Brod Ilija Jovičić poručuje da opštine u Republici Srpskoj moraju da brinu o porodicama poginulih. Konkretno, opština Brod ove godine izdvojila je skoro 600.000 maraka za potrebe ove kategorije, a sljedeće najavljuje još više. Osim traženja načina kako da zaposle djecu poginulih ili demobilisane borce u opštini Brod, im, kaže Jovičić, pružaju i druge vidove pomoći. Da su sve porodice poginulih boraca koje imaju studente u prioritetu dobili i najviši mogući iznos penzije, stipendije, to je 150 maraka mjesečno. Moram reći da se sva djeca škole prevoze, osnovne škole besplatno, i tu su i te kategorije. Da u prioritetu, u volontiranju i prijem pripravnika imaju upravo ove porodice. Inače, osim zaposlenja za porodice poginulih, izražen je problem stambenog zbrinjavanja. Predsjednik boračke organizacije Pantelija Ćurguz podsjetio je da je 2008. godine pokrenut poseban program vlade Srpske, koji je trebao biti završen prije 4 godine, a u kome je trebalo zbrinuti 5606 porodica. Mi smo pri kraju tog programa, negdje oko 700 i nešto još stambenih jedinica treba da se izgradi toku ove godine, eventualno početkom iduće godine, zavisno od procedura, i da se 1670, čini mi se, još podijeli jednokratni novčani bespovratni pomoći porodicama koje su iskazale tu vrstu potrebe. Vlada je, to smo čuli ove dana, zadužila se kreditno i mi smo im poručili da očekujem da se tokom, dakle, marta mjeseca, najdalje do prve polovine aprila, isplate sve jednokratne bespovratne pomoći. Ćurguz kaže da su ovakvi prijemi korisni, da je konkretno danas u Brodu došao da oda poštovanje majkama čija su djeca položila život za Republiku Srpsku, koju poručuje moramo čuvati. U Republici Srpskoj danas je bilo oblačno i svježe vrijeme sa slabom kišom povremeno, na planinama sa snijegom. Popodne i do večeri prestanak padavina je uglavnom suvo, a slabe kiše ili rosulje bilo je samo ponegdje. Maksimalna temperatura se kretala od 8 do 11, na jugu do 17. Sutra nas očekuje promjenjivo oblačno vrijeme, dnevna temperatura od 7 do 12. U Republici Srpskoj sutra ujutru i tokom prije podneva oblačno vrijeme uz slabu kišu ponegdje na sjeveru i istoku, tokom dana uglavnom suvo vrijeme uz postepeno razvedravanje, pa će na sjeveru biti i sunčanih perioda. U centralnim predjelima i na istoku ostaje oblačno i vrlo slaba kiša je moguća samo još ponegdje. Na jugu Hercegovine pretežno sunčano uz malo oblaka i toplije vrijeme. Duvaće slab do umjeren vjetar sjevernih smjerova, na jugu umjerena, povremeno i pojačana bura.
Minimalna temperatura vazduha od 2 do 7 stepeni, na planinama od minus 1 stepen. Maksimalna temperatura vazduha od 7 do 12 stepeni, na jugu oko 16, na planinama do 4 stepena Celzijusova. Za kraj novosti pogledajmo još jednom kratki pregled vijesti dana. Cvijanović, Dejtonski sporazum, dobar okvir za funkcionisanje. Dodik SDS-u dao rok od 10 dana da podnese zahtjev za prijevremene izbore. Ministar Bogdanić u posjeti Modriči. Brod, tradicionalni osmomartovski prijem za majke poginulih boraca. Sutra razvedravanje, temperatura do 12 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Prijatno večer.